petlja, čekaj malo nešto. Telefon u ruku, ovo, dadno li? Može. Sa poligona ćemo skrenuti desno. Po skretanju desno isključite pokazivač pravca i krećete se desnom stranom. Na udaljenosti je najdalje 1 metar od desne ivice kolovoza. Na sljedećoj raskrsnici skrenut ćete levo. Iza krivine uverite se levo, dajte levi pokazivač pravca i u središnju liniju skrenite levo, također u središnju liniju bočne ulice, zatim se uverite desno, dajte desni pokazivač pravca, pomerite se desno i zaustavite ispred pešačkog prelaza zbog znaka stop. Kad ste spremni, krenite desno, provjerite levu stranu i krećite se desnom stranom kolovoza. Prebacite u niži stepen prenosa zbog ležeće prepreke na putu. Zbog prepreke u desnoj saobraćajnoj traci na pogodno mjesto se prestrojite. Levom saobraćajnom trakom krećete se sredinom saobraćajne trake. Na sljedećoj raskrsnici skrenite levo. Uverite se levo, dajte levi pokazivač pravca, preko isprekidane linije prestrojite se u saobraćajnu traku za skretanje levo. Provjerite pešački prelaz, ukoliko ima pešaka propustite ih. Ukoliko nema, najkraćim putem skrenite u bočnu ulicu uz središnju liniju. Zatim se uverite desno, dajte desni pokazivač pravca i krećite se desnom stranom. Na sljedećoj raskrsnici uradite polukružno okretanje. Uverite se, dajte levi pokazivač pravca, pomerite se u središnju liniju. Ukoliko ima vozila iz suprotnog smjera, propustite ih zaustavljanjem u sredini raskrsnice. Po propuštanju vozila uradit ćete polukružno okretanje najkraćim putem. Nakon okretanja proverite ulicu iza. Koliko je slobodno, nastavite kretanje. Na sljedećoj raskrsnici skrenut ćemo desno. Uverit ćete se desno, uključiti desni pokazivač pravca. Zaustavite se zbog vozila koje je ispred vas. Pa ćete se ponovo zaustaviti zbog znaka stop. Uključite prvi stepen prenosa i kad ste spremni krenite. Propuštajući pešake koji se kreću pešačkim prelazom i eventualno vozila s leve strane ukoliko ih ima.
Kad ste spremni, krenite. Pored zaustavljenih vozila u slobodnu saobraćajnu traku. Kada se krećete sredinom i na dozvoljenom mjestu prestrojit ćete se u desnu saobraćajnu traku. Zabranjeno prestrojavanje je na punoj liniji, pešačkom prelazu i u raskrsnici. Po završenom prestrojavanju vodite računa da isključite pokazivač pravca. Nakon ležeće prepreke ubrzajte i ubacite u viši stepen prelaza. Skrenut ćemo levo na sljedećoj raskrsnici. Pravilno uz levu, krećete se nepravilno, trebali ste da skrenete uz središnju liniju. Skrenut ćemo desno, uverite se, desni pokazivač pravca, provjera leve strane pri skretanju desno. Zbog saobraćajnog znaka ukrštanje sa putem s prvenstvom prolaza. Obilazimo prepreku uveravajući se u levo uz davanje levog pokazivača pravca. Krećete se desnom stranom uz parkirane vozila, više desno. Skrećemo levo na prvi ulaz u poligon. Ovo što ste sada napravili je zabranjeno za početnike.